Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. U toku je sastanak delegacije Srbije i Ruske federacije povodom uspostavljanja zajedničke proizvodnje vakcine Sputnik V. Delegacija ruskih stručnjaka bi u Institutu Torlak trebalo da procijeni tehnološke i kadrovske kapacitete te institucije za proizvodnju vakcine, saopšteno je iz Kabineta ministra za inovacije Nenada Popovića. A ranije danas je državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsa Đerlek rekao da je želja državnog vrha Srbije i Rusije da se proizvodnja vakcine Sputnik V ostvari na Torlaku, te da kapaciteti postoje. Prva faza bi mogla da krene u narednih 2-3 meseca, a ona bi se ogledala u tome što bi Torlak vršio pakovanje i punjenje bočica i ampula, zato što je Ministarstvo zdravlja obezbedilo novac za kupovinu mašine za punjenje još 2016. godine. Hoću da kažem kao da se daleko videlo i da se prognoziralo da će biti ove stvari. Ono što je druga faza jeste izgradnja novog pogona sa tehničko-tehnološkim prioritetima. U protekla 24 sata u Novopazarsku bolnicu primljeno je 7 pacijenata, jedan iz Raške i po 3 iz Novog Pazara i Sjenice. Na respiratorima je 5 pacijenata, preminulih nije bilo, analizirano 36 testova, od kojih je 5 pozitivno na koronavirus. A Savezna služba za zdravstvo Švajcarske od 22. februara vraća Srbiju na crvenu listu rizičnih regiona iz kojih je prilikom povratka obavezan karantin. Pored Srbije na crvenu listu vraćaju se Albanija, Bahrein, Kolumbija, Sejšeli, Ujedinjeni Arapski Emirati, ali i nekoliko njemačkih, francuskih i italijanskih regija. Premijerka Ana Brnabić i ministar financija Siniša Mali danas će detaljno predstaviti novi ekonomski paket mjera pomoći za građane i privredu, a koji je, kao i prethodna dva, usmjeren na očuvanje radnih mjesta i smanjenje negativnih posljedica krize izazvane pandemijom koronavirusa. Kako je najavljeno, novi paket vrijedan je 2,5 milijarde eura. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da će sutra izvršiti isplatu posebne novčane naknade za januar ove godine. Uplata će biti na tekućim računima korisnika kod poslovnih banaka. Sistematski pregledi budućih prvaka u Novom Pazaru odvijaju se bez problema. Načelnica dispanzera za djecu i omladinu, doktorica Vesna Despotović, kaže da su mališani zdravi, ali da je primjetno da im nedostaje fizičke aktivnosti. Sistematski idu odlično, zadovoljni smo. Do sad je pregledano negde oko 420 znači te dečice. Dolaze, za sad ide dobro. Možda smo, ja ovako iz svog iskustva, pošto su velike gužve, pa ne mogu da pitam kolege, eventualno ti neki poremećaj vide, ali to je vrlo retko, što šaljemo kod očnog lekara posle pregleda tiflologa. Ostalo, uglavnom, ovo što radimo, uglavnom su nam zdrava deca. Oko 30 pristalica Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, odnosno bivšeg muftije Muamera Zukorlića, okupilo se danas u 11 sati da brani plac u ulici Rifata Burđovića, nedaleko od Novopazarskog velikog groblja, gdje rijaset Islamske zajednice Srbije, na čelu sa Rejsom Seadom Nasufovićem, gradi Islamski centar. Medijima se tom prilikom obratio predsjednik Medžlisa Islamske zajednice Novi Pazar, Enes Efendija Ibrović, koji je istakao da su okupljeni građani došli da brane vakuf od pravosudnih organa. Uslijed kiša i topljenja snijega u Crnoj Gori došlo je do izljevanja rijeke Limu u Prijepolju. Poplavljeno je na desetine hektara poljoprivrednog zemljišta. Limom plutaju velike količine smeća, a koje će stići i do Potpećskog jezera, iz kojeg je prije nekoliko dana uklonjeno nekoliko hiljada kubika otpada. Pred kraj vijesti još o vremenu. Sutra u Sandžaku sunčano uz umjerenu oblačnost, u Novom Pazaru sunčano i osjetno hladnije. Jutarnja temperatura minus 10, najviša dnevna oko minus 2 stepena.
A na samom kraju vijesti naš Aleksandar Ničiforović za vijesti se uživo javlja iz Turske sa RGS-a, jedne od najljepših turskih planina gdje boravi u okviru novinarskog studijskog putovanja. Aleksandre, da li ima turista i da li je bezbjedno putovati u Tursku usred pandemije? Leila, dobar dan tebi, svim gledalcima radio televizije Novi Pazar. Kao što si kazala, javljam se sa planine RGS, 2600 metara nadmorska visina. Ovo je trenutno prava turistička atrakcija u Turskoj. Ovdje boravi veliki broj domaćih i inostranih turista, obzirom da je mesto proglašeno za bezbedno za turiste. Pa tako ovdje trenutno boravi novinarska ekipa iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Bugarske, Crne Gore, Rusije, Irana i Ukrajine. Oni će ovdje stvarati priče i informisati javnost o tome kako je dobro zimovati u Turskoj, kako je bezbedno boraviti ovdje. Maske su obavezne, kacige na ski stazama ukoliko skijete. U blizini se nalazi i grad Kajseri, nedaleko odavde Kapadokija, tako da trenutno svi turistički kapaciteti rade na promociji ovog centra. Preporuka i gledalcima Radio Televizije Novi Pazar da obavezno posete tokom zime ovu planinu na kojoj se održavaju evropski i svetski ski i board kupovi. Kratko samo za vesti Leila, ali opširnije o svemu nakon povratka naše ekipe u našim informativnim emisijama. Poštovani gledaoci, javljanjem iz Turske završavamo i ovaj pregled vijesti. Nemojte zaboraviti našu centralnu informativnu emisiju Dnevnik. Hvala vam na pažnji i doviđenje.